I kao što je to dobar običaj, došli smo do dijela emisije kada prikazujemo najzanimljivije detalje jedne od utakmica prethodnog kola. Ovog puta odlučili smo se da vam predstavimo dvije jako interesantne ekipe. U pitanju su ekipe poljoprivrednog centra Brižni Baštovan, ekipa koja nastupa u crnim dresovima ili majicama, a sa druge strane u zelenim dresovima je ekipa Nikšićke pivare. Biće ovo jedan interesantan susret sa nažalost samo dva gola, ali u svakom slučaju cilj nam je prije svega da vam prikažemo neke od ovih igrača jako talentovanih i naravno da vam ukažemo na mogućnosti ove dvije ekipe u nastavku takmičenja i prije svega možda ove dvije ekipe i uspiju da naprave jedan dobar pozitivan rezultat u kupu što se tiče organizacije mini fudbal Crna Gora. Za poljoprivredni centar Brižni Baštovan nastupaju sa brojem 19 Danilo Vukotić kapiten, broj 10 Ognjen Mitrović, broj 1 je Vule Bulatović ili broj 12, tačnije Vule Bulatović golman, on je branio na ovom susretu, broj 7 je Filip Vulić, tu su još i Mileta Vučetić, Vasilije Ljumović, sa brojem 2 igraće Miloš Mrdak, broj 11 Nikola Marković, broj 9 Nemanja Ljumović. Na spisku Brižnog Baštovana su i Petar Mugoš, Savo Savović, Marko Barektarević, Mihajlo Vavić, golman i Ivan Ambardžija. Za pivaru Nikšić, naravno kad pominjem brojeve, to su igrači koji su nastupili u ovom susretu, a ostali igrači koje nisam naveo po brojevima, jednostavno nisu igrali na ovom meču, ali se nalaze na spisku za ovu ligu. Živko Lasica je na golu, Rako Bulatović broj 4, Velimir Zurovac sa brojem 5 je kapiten pivare, sa brojem 10 je Radivoje Mijović, broj 11 je Zoran Vasiljević, Sveto Peković je također u sastavu, Rako Čipranić sa brojem 7, Draško Gojković, Duško Batrićević, Lazar Vulanović, broj 9 je Vladimir Lasica, broj 2 Ivan Stanišić, a trener je Rajko Kadić. Dvije ekipe iz grupe A, dvije ekipe koje za sada i nisu imale previše uspjeha, prije svega se to odnosi i na Nikšićane koji su jako loše počeli, koji su imali velikih problema da postignu gol. Oni su, uključujući ovaj meč devetog kola, uspjeli da pogode samo 9 puta mrežu rivala, ali radi se o jednom jako, jako dobrom sastavu, to ćete naravno vidjeti i tokom ovog meča. Sastav koji zna itekako da igra dobar fudbal, igraju jako tvrdo, na ivici faula praktično u svakom duelu, a ovo je pokušaj Stanišića, koji inače nosi broj 2, ali je pogrešnu garnituru pripremio za ovaj susret, da tako kažem. Primili su i 23 gola, što znači da golman i odbrana odrađuju dobar dio posla, ali kažem, imali su problema i sa nešto težim rasporedom. Sa druge strane, Brižni Baštovan je furiozno krenuo, velika pobjeda od 8-0 protiv Elektrodistribucije u prvom kolu. Međutim, nakon toga, posle, naravno, opet nekoliko dobrih rezultata, ali da ispratimo ovu situaciju, ovo je moment kada je Filip Vulić doveo do prednosti ekipu Brižnog Baštovana sa 1-0. Rekoh, Brižni Baštovan krenuo dobro, to je i dalje ekipa koja ima pozitivnu gol razliku, ali oni su ekipa koja je uspjela dođe do 3 pobjede, 1 remija i 4 poraza. U jednom kolu bili su slobodni. Obratite pažnju na duel ova dva igrača koja, čini mi se, treba spomenuti, naročito sa brojem 10 i u jednoj i u drugoj ekipi, Ognjen Mitrović za Brižni Baštovan, a Radivoje Mijović sa brojem 10 za pivaru. Međutim, strilac ovog gola za 1-1 bio je upravo igrač kojeg sam malo čas spomenuo, Ivan Stanišić. Ovdje jako, jako lijepo dobio loptu od Mijovića, zagradio se, šutno, Bulatović nije mogao da odbrani taj njegov udarac koji je bio jako, jako lijepo plasiran. Ovo je alfa i omega ove ekipe, čovjek koji ima 50 godina, Velimir Zurovac, legenda Nikšićkog malog fudbala, čovjek koji je nastupao na velikim turnirima i u velikim ligama, a sada igra naravno za svoje sportsko društvo, rekao bih matično, a to je pivara Nikšić. Ovdje Mitrović sa loptom, pokušaj driblinga, a evo zamalo da strada naša kamera. Mnogo jako, jako interesantnih igrača, jakih, što bi se reklo, snažnih, koji su spremni da igraju fair, pošteno, sportski, ali da ulože sve u svakom duelu. I vidjeli ste da je Brižni Baštovan imao jednu priliku poslije udarca Ljumovića, a onda je i Stanišić na drugoj strani pokušao. Sa brojem 19, već sam rekao, kapiten
ekipe Brižniš Beštovan, Danilo Vukotić. Bila je to situacija Zogina Mitrovića, on voli da se ovako okrene i pokuša 1-1, međutim golman Lasica je bio odličan i jako dobro intervenisao. Sada jedan pogrešan pas, napad Brižniš Beštovana, morao je da krene opet praktično od početka, od golmana Bulatovića, otvara se tu Ljumović, nije primio loptu, nije ni dobio, doduše, onda uzeo loptu Zurvac Mitroviću, sjajna varka mladog, talentovanog Radivoja Mijovića, ali na kraju nije uspio da pogodi gol. Bulatović je uradio sasvim dovoljno da bi jednostavno ovdje uspio da sačuva mrežu. Ovdje je jedan interesantan duel između Lasice i Mitrovića. Mitrović je koristio ruke po mišljenju sudije, a Lasica je došao prvi do lopte, tako da nije bilo prostora da se svira faul. Peđa Muguša je to tako vidio. Onda Mijović, jako, jako dobar dribling sa brojem 11. Pokušao je Vasiljević. Nije se znalo da li šutira ili asistira. U svakom slučaju Pivara imala odlične dvije prilike. Ova pogotovo da možda dođe do prednosti. Ovdje je Ljumović primio loptu, ali Zurovac iskoristio tu nešto lošiju kontrolu. Ljumović je izbacio loptu u aut. Ljumović izvodi sve prekide, ovdje je pokušao da iznenadi golman Lasicu praktično iz auta, tražio je taj jedan kontakt i eventualno da ta lopta skrene i dodirne nekoga na putu ka mreži, ali nije uspio. Sada jako lijepo Ljumović za Filipa Vulić, odličan udarac glavom, brani još jedan Lasica ovog puta na golu Pivare. Zurovac za Vasiljevića, jako, jako snažan igrač, pokušao je Stanišić da pronađe na drugoj stativi Čipranića, lopta nije prošla, tako da i dalje ostaje 1-1. Opet Zurovac, rekao, počinju svi napadi sa njim, čovjek koji je centar odbrane Pivare, možemo slobodno reći, svojim iskustvom, stavom i ponašanjem, odličnim pozicioniranjem i dobrim fudbalskim šmekom, mnoge situacije čini mnogo lakšim nego što jesu. Ovdje se nije znalo za koga je aut, na kraju se ispostavilo da je za Nikšićane, Zurovac za Čipranića, gube loptu, tu je Ljumović, njemu ne treba mnogo prostora da šutne, a ne treba mu ni previše povoda, kao što ste mogli da vidite u jednoj situaciji 3-2, šut špicem preko gola. I dalje ta dva brza gola sa samog početka praktično su odredila i naravno rezultat u ovom trenutku, ali ispostavit će se i na kraju susreta. Još jedan dobar okret i dobar udarac, ali vidjeli ste i Bulatović da je sasvim lijepo intervenisao jednom, pa drugi put ovog puta nakon pokušaja Čipranića. Sasvim dovoljno je skrenuo loptu da ona ne dođe do mreže ekipe Brižni Baštovan. Inače, to je sastav bez imena koja su nešto značila u fudbalu, mini i malom fudbalu u Crnoj Gori. Grupa ljudi koja se okupila za Ljubljanika, naravno u mali fudbal. Momci koji igraju stalno na terminima zajedno i iskoristili su naravno priliku i da se prijave za ovo takmičenje, pokažu svoje kvalitete. Ovdje jako dobra kontra Brižnog Baštovana, ali na kraju nisu uspjeli dobro da sarađuju sa brojem 2 Miloš Mrdak i sa brojem 10 Ognjen Mitrović. Opet Zurovac, lopta za Čipranića, njegov udarac blokira Mrdak, bit će lopta za Pivarce koji imaju specifično zelene dresove, mislim da u kompletnoj ligi od 34 kluba teško možete da nađete još jednu ekipu, što je naravno jako dobro za njih, ne moraju da se nose ti čuveni markeri. Eto, 1-1, nakon prvih 20 minuta, dva gola, brza, rekoh, dosta dobrih šansi i na jednoj i na drugoj strani izdvojio bih onaj pokušaj Vulića glavom i dvije prilike, jedna za Mijovića, druga za Stanišića kod Pivare, tako da Nikšića ne imaju za čin da žale, ali pogledajte kakav udarac je uputio Vulić ovdje i pogodio stativ odmah na početku drugog poluvremena. Onda sjajna intervencija Bulatovića koji je ovaj šut Vasiljevića uspio da izbaci u aut i ostalo je
1-1 kombinuju Zurovac i Mijović. Bilo je jako hladno prethodnog vikenda, kao što i sami znate, ova utakmica održana je u sportskom centru Dadex u Maslinama i ova utakmica u kojoj su obje ekipe se istrčale pošteno, bez obzira što rekoh da nisu bili onako perfektni uslovi za igru, prije svega zbog mraza i tog minusa što se tiče temperature. Minusa nije bilo na terenu, ispostavljajući se na kraju ni za jedne ni za druge, nego plus po bod za nešto ljepše stanje na tabeli i Brižnog Baštovana i prije svega Pivare. Brižni Baštovan trenutno osmi, Pivara 15. sa 4 boda, koliko imaju posebna jedinica i ekipa Batare. A sa druge strane, Brižni Baštovan, pozicija broj 8, po 10 bodova imaju i oni, i Jakova Bjanka Veterani, i Venom Pizzerija i Radio Televizija Crne Gore. Ovdje je pokušao Vukotić sa Mitrovićem, dupli pas, Mitrović protiv Zurovca, odlična blokada Zurovca, pa Vasiljević sa loptom. Zurovac ne komplikuje on nikada, odlično za Mijovića, eto dva igrača već na polovini Pivaraca, ali vratio se vrlo brzo Vukotić je ovdje odigrao. Opet Zurovac, dobar. U duelu su bili Vukotić i Vasiljević. Dosta grešak u ovom periodu igre, ali naravno jedan dobar, sasvim dobar tempo. Mijović pokušava, Mitrović je odigrao glavom za Vulića, on smirano prima, pa mrdak, to je bio dobar pokušaj za Ljumovića, ali opet neko bio dobar tamo u odbrani Pivaraca, mislim da je Lasica bio ovog puta grudima do svog prezimenjaka na golu. Pretpostavljam su nekom rođačkom odnosu, ali nisam siguran. Naravno, ovdje još jedna prilika za Čipranića, dobar Vulić u odbrani, pa prilika za Mijovića. Evo, ovaj momak je jako, jako talentovan, odlično se služi i desnom i lijevom nogom, ima dobar dribling, ali nekako ima i taj potez viška. Nažalost, vjerovatno kad se malo ozbilji, da će mu pričati o jednom jako dobrom talentu koji dolazi opet iz Nikšića. Ovdje velika šansa, Lasica sjaja na golu. Mitrović je bio u nedoumici da li će golman Nikšićana da prihvati tu loptu ili će da pokuša samo da odbrani, i na kraju Lasica odlično spriječio ovaj napad Brižnog Baštovana. Ovdje ne baš idealan pas Stanišića za Mijovića, tako da nije bilo i nove šanse za momke u zelenim dresovima. Ovo je pokušaj mrdaka, nije baš sigurno da li je bila igra rukom, ali sve u svemu bilo je jako blizu, pa sudije pustile se igra nastavi, onda mrdak imao mnogo bolju šansu tamo sa ivice kaznenog prostora, šutirao ali pored gola. Evo vidite, Zurovac i Mijović raspravljaju o tome da li je trebalo dodati neku loptu ili ne u nešto boljoj situaciji za Pivaru. Sa druge strane, ni Bulatović nije najbolje raspoložen što se tiče defanzive njegove ekipe. Ovdje Mijović za Zurovca, odmah lopta na stranu. Stanišić, velika prilika, lopta od stative, ide u gol out, mada je Zurovac bio tamo sam. Onda pokušava Lasica, također, lopta pored gola. Vidite sami da se igra jako, jako brzo, s dosta tempa. Naravno, iz brzine se stvaraju greške. Ovdje je Mitrović pokušao da odigra za Vukotića koji nije uspio da istrči na tu loptu do kraja i da eventualno ugrozi gol Pivaraca. Mijović, rekoh, opet njegovi driblinzi i odlična saradnja sa Čipranićem. Na kraju mu je pobjegla lopta, pa nije bilo ni šuta. A ovdje je uradio sve da izblokira Bulatović i da ne napravi neku kontru za ekipu poljoprivrednog centra Brižni Baštovan. Vidite sami da se ne štede. Jednostavno ide se na svaku loptu, nema pomjeranja, nema pomicanja, nema izmicanja. Evo još jedan dobar duel, rekao bih, koji Lasica dobio. Mnogo snage ima ovaj dečko i naravno koristi je na pravi način. Treba reći naravno da u ekipi Pivare igra i jedna rukometna legenda grada Nikšića, Rako Bulatović, čovjek koji je dugo, dugo godina igrao i prvu ligu i čovjek kojeg svi zaljubljenici u sportu Nikšiću jako, jako dobro znaju.
ovdje odlično kombinuju Pivarci, Stanišić i Čipranić na kraju. Fenomenalan je bio Bulatović, istrčao na vrijeme, skratio ugao, tako da Čipraniću nije preostalo previše opcija i ostaje 1-1. Ljumović izvodi, rekao sve, prekid ovdje iz auta, pokušao da uposli kapitena Vukotića na drugoj stativi, ali odličan je Lasica na golu Pivare. Onda Vulić na drugoj strani, opet poslije dodavanja Ljumovića, prebacio loptu na lijevu nogu, dobar pokušaj opet ka Vukotiću, ali opet je bio Lasica sjajan. I pogledajte Mijovića, ovdje malo iza ta lopta i onda sa brojem 9 također Lasica nije uspio da doda loptu Mijoviću, ali vidjeli ste kako je bio dobar onaj dribling Mijovića pored out linije, kako je lagano prebacio loptu s desne na lijevu. Ranije u toku igre vidjeli ste kako je to uradio sa lijeve na desnu nogu. Ovdje su ispali Nikšićani, velika prilika za Ljumovića, prebacio je on i pokušao lijevom, ali odlična odbrana golmana Pivaraca. Sada gubi loptu Ljumović, igra rukom, vrlo brzo su izveli to Zeleni sa loptom, je Vasiljević, nije uspio ništa, Vukotić, kontranapad, Dmitrović, odlična odbrana Lasice na golu. Također još jedna zanimljiva sportska familija. Lasice u Nikšiću prije svega poznati po rukometnom znanju, ali evo vidite i na malom fudbalu mogu da se nađu i da predstavljaju na pravi način i grad i u ovom slučaju Pivaru. Ovdje je još jedan pokušaj iz prekida, ovog puta je Mrdak odigrao. Nije bilo čak ni faula u ovoj situaciji. I Mijović ovdje bio razočaran što sudija nije svirao prekršaj, ali mislim da je situacija bila jasna i da jednostavno nije bilo klizećeg starta i da je Mrdak odnio čisto loptu sa jednim startom koji je i tekako dozvoljen. Još jedna greška ovog puta Vulića. Približavamo se kraju meča. U svakom slučaju i dalje onih 1-1 praktično sa samog starta utakmice. Ali jedni i drugi pokušavaju, trude se da dođu do gola. Na time out nakon ovog pokušaja Čipranića, onda i Vulić imao izuzetnu šansu. Tražili su ovdje iz brižnog baštovana korner, nisu ga dobili. Mijović je tvrdio da ga lopta nije dohvatila, iako je Vulić naravno imao suprotno ubjeđenje, ali sudije su procijenili da je lopta za Nikšićane. Sada Ljumović, biciklo Ljumovića, ali istigao ga je Čipranić nakon što je bio prevaren prvog puta. Ovdje je još jedna prilika velika za Vulića, ali odlična odbrana Lasice. Odlična odbrana Lasice. I ovo su dvije šanse možda koje su bile onako najznačajnije za ekipu Brižnog Baštovana. Na samom kraju susreta vidi se da je Brižni Baštovan u drugom dijelu imao mnogo više onako zicer situacija. Stanišić opet za Čipranića. Lasica, dobra distribucija lopta, ali ovaj posljednji pas nije bio baš najbolji. Mijović je tražio faul, nije ga dobio, ali zato jeste Mitrović nakon ovog starta Čipranića. Vrijeme brzo teče. Ostalo je malo do kraja. Ljumović opet pokušava da prebaci loptu sa desne na lijevu i pravi faul Zurovac. Traži sudija Sekulić 5 metara da se odmakne takozvani živi zid. Vraćen i taj faul. I lopta, praktično mjesto prekršaja, vraćeno sigurno dobrih 2-3 metra gdje se desio taj prvi kontakt, ali vidite da nakon te akcije Brižni Baštovan nije mogao da upiše još jednu propuštenu šansu. Jednostavno to nije bila ni poluprilika. Ovdje griješi Lasica. Pokušali su vrlo brzo da odigraju Ljumović i Mitrović, ali Nemanja nije uputio dobar pas ka Ognjenu. Ovdje faul za Zelene. Faul za Pivarce. I možda jedna od posljednjih prilika. Namjesto loptu Čipranić, a Mijović.
će pokušati i je to bio i posljednja, to je bila i posljednja situacija sa ovog susreta. Mi smo počeli onako malo tvrđe, prva dva, tri kola malo golova smo primili. Onda kasnije lošije partije, onako počeli smo da primamo dosta golova što nije naš stil igre. Uvijek, do sad smo igrali na malo golova, na kontro i to, ali eto, dobro, momci iz Pivare su danas odlično odigrali. Ne znam, teška utakmica, malo šansi, mali su oni dvije, tri dobre, mi dvije, tri dobre, u suštini mislim da je zaslužen rezultat. Da, jako tvrdo s obje strane, ali opet dosta kvalitetno. Koliko Brižni Boštovan odigra termina ovako između dva kola i kako se pripremate za ove meče? A mi smo napravili naopaku situaciju, umjesto sad igramo malo više, mi igramo manje termina nego što smo inače igrali. Ja mislim, zadnja tri, četiri kola da nijednu utakmicu nismo odigrali između kola. Što se ja mislim i vidi po rezultatima, jer prva dva kola dvije pobjede, onda u naredna četiri, pet samo jedna pobjeda. Ja mislim tri, četiri poraze, jedna neriješena. Tako da moramo malo zbiljnije ovome da pristupimo i tako, ali u suštini ovo je sve jedno druženje i tako ćemo i da nastavimo. Pa rezultat kakav bude, bude. Da, bez obzira na to da je sve druženje, mnogi su shvatili ovo ozbiljno. Kakve su vaše ambicije ovako i do kraja lige? Evo, brzo počinje i kup. Kako prije svega pokušavate da prezentujete Brižnog Boštovana? Pa ovako, ambicije su onako neka razmišljanja da budemo makar u gornjem dijelu tabele. Mislim da je ujednačen kvalitet u grupama i onoj tamo grupi i ovdje, tako da je manje više sve isto ko će nam doći. Možda te dvije, tri ekipe prve će se odviti, ovo ostalo mislim da će biti čak i dosta iznenađenje u odnosu na pozicije kasnije kad se bude ukrštalo, a u kupu sve zavisi od žriba, ima stvarno ozbiljnih ekipa koje su igrane, koje igraju dugo godina mali futbal, nam je na primjer ovo prva takmičarska sezona, prvi put da igramo na ovom nivou i tako. Nadam se da ćemo doći što dalje, pa kako bude, bude. Da li će biti pojačanje u polusezoni, da li treba neko se brine za mjesto? Nismo malo razmišljali o tome, imamo 12 igrača, mijenjamo se svi, neki malo manje, neki malo više igraju nas, 5-6 koji 10-15 godina igramo zajedno, smo skoro uvijek tu, pa se dopunimo sa nekim od novih igrača i tako. Vidjet ćemo što se tiče pojačanja, mislim da neće biti nekih bitnih promjena. Imamo dva igrača koja su povrijeđena, koja su nam dosta bitna. Kad se oni vrate, mislim da će se prije svega odbrana popraviti i da će sve to ići mnogo bolje. Utakmica veoma tvrda, neizvjesna. U prvom poluvremenu mislim da smo zaslužili da vodimo. Drugo poluvrijeme također teško. Imali su baš to vam pred kraj same utakmice dva zicera, nijesu iskoristili. Mi u toku utakmice mislim da smo imali u svakom slučaju više povoljnijih prilika za gol, ali to je fudbal, idemo dalje. Da, ono što sam ja primijetio da Pivar na samom početku nije moglo postigne gol. Imali ste mnogo problema sa postavljanjem gola i to se danas opet potvrdilo. Šta to fali u ovoj ekipi? Pa upravo ste, u odnosu na prošlu godinu sasvim nova ekipa, sastav, 5-6 novih igrača, treba to ukomponovati. Mlada ekipa, ja im možda kvarim tu malo prosjek, ali nadam se kako utakmice odmiču, takmičenje, igramo sve bolje, sve bolje. Danas nismo imali sreće da postignemo taj drugi gol koji po meni bi odlučio utakmicu. Koje su ambicije Pivare u ovom takmičenju? Pa ja mislim do kraja prvenstva da imamo, u stvari mini lige, da imamo lakše protivnike u odnosu do sada što smo imali. Mislim da ćemo u naredne 3-4 kola povezati te 3-4 pobjede i da ćemo zauzeti sredinu tabele.